Poslanik PDP-a Draško Stanivuković dijelio je danas građanima Banja Luke poludokument program reformi BiH koji su dobili u Narodnoj skupštini. Cilj je, kaže, da se građani upoznaju sa dokumentom u kojem je, kako tvrdi, vidljivo da BiH ide ka članstvu u NATO. Građanima ćemo danas markerom podlačiti one dijelove koji upravo govore da je cilj ovog dokumenta integracije u NATO, da je cilj euroatlantske integracije, da Bosna i Hercegovina ide tu, i građanima ćemo danas predstavljati jednu stvar gdje ćemo sada dobiti lupe da pokušaju da nađu gdje u tom dokumentu se spominje RS ili Republika Srpska. To je ključno. Dakle, lupom da pokušaju naći u tom dokumentu na 10., 13., 15. i 17. stranici se spominje Distrikt Brčko i Federacija Bosne i Hercegovine. Nigdje ne piše ni RS, ni Republika Srpska. Ona je čita sa tabelama, se tiče svih pet oblasti kojima govori taj dokument. U fazi je prevođenje čitavog dokumenta od 53 strane. To je obiman posao i vrlo zahtjevan posao. I to je na sebi u trenutku od Skupštine uzeo klub poslanika SDS-a da radi. Vjerujem da ćemo možda imati to sutra na protestima gdje je cilj da presimo čitav dokument, ali ne mogu da garantujem da je realno prevesti svih 53. Fokus je na NATO integracijama. Znači, fokus je na tom odjeljku, je to u centru pažnje. Ljudi su dobili podršku na izborima zbog ne NATO. Danas je u ovom dokumentu da NATO. Dakle, ne govorimo ovdje iz oblastima nekih drugih, od socijalne zaštite, ekonomije i tako dalje.